بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. Mi smo počeli u tehavijskoj akidi govoriti o širku u ibadetu, je li tako ili nije? Jedan vid širka koji se proširio u ummetu od prije dosta godina, čak neki spominju četvrti vijek, kada su Fatimije, šije Fatimije, zauzele Bagdad tadašnji, oni su prvi koji su počeli graditi kaburove, prvi su uveli mevlud po ugledu na kršćane. Rekli su tada, ako oni slave svoga vjerovjesnika, naši preči i tako dalje. Počelo je to obožavanje kaburova i mjesta koje su obilježene. A Ibnul Kajim, kada je govorio o tome u svom dijelu Zadul Ma'ad, kaže, to je vjera islam i ne mogu se u islamu spojiti kaburovi i ibadet. Znači, nema spajanja između toga dvoga, naprotiv, islam je došao da napravi razliku između toga. Mi kad kažemo kaburove, to ne, bez obzira da li se u tom kaburu nalazi neko, ili je to izmišljen kabur, ili ljudi obožavaju osobu koja je u tom kaburu. I to je do te mjere došlo da ćemo mi danas naći kabur Hasana Basrija na 3-4 mjesta. Izgrađen, turbe na njemu i obilaze ga ljudi, tavafe i serdučine. Dolaze učiti dove. Znači, dolaze na 3-4 mjesta. Isto tako imaš Džajlanija, imaš druge, znači, kaburova i mjesta koje dolaze. Pa na kraju su bili neki počeli poslanikov kabur obilaziti, dolaziti, i onda kada im je to zabranjeno, kada Ibn Tejmije rekao zabranjeno je reći idem posjetiti poslanikov kabur, onda su ustali na njega, rekli on je nevjernik, on ne voli poslanika i tako dalje, i proglasili čovjeka nevjernikom, čak i u zatvoru bio. A zašto je on to rekao? On je to rekao na osnovu hadisa zabilježenog u Buhari, u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, na putovanje se ne kreće posebno, znači zbog ibadeta, da se obiđe neko mjesto, osim tri džamije. To je Kaaba, poslanikova džamija i Mešćidul Aksa. Znači, hadis je jasan, osim u tri džamije. A drugi hadis koji smo mi stalno čitali u Kitabu Tevhidu i u drugim, gdje sam se rekao, la te tehidu kabri iden, nemojte moj kabor uzimati za mjesto redovnog okupljanja, gdje ćete dolaziti. Id je nešto što dolazi u intervalima. Zato praznici zovu se u arapskom jeziku id. Bajram se zove id. Zašto id? Zato što se vraća u stalno određenim intervalima. Poslanik je to zabranio. Prema tome, on je, kad je to rekao na osnovu tih dokaza, jer i kad ideš na hač, kažeš, recimo, praksa ljudi kaže otiđi na kabur poslanika, poslanajem ga, to je neispravna praksa. Čak i na poslaniku kabur. Jer svaki kabur je kabur, a jedino se Allah obožava. To je spada kod ono što je Abu Bekr rekao kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, ko je obožavao Muhammeda, Muhammed je umro. A ko je obožavao Allaha, pa Allah je živ i ne umire nikad. Znači, to je Abu Bekr rekao tad, to vrijedi i sad. Znači, kaže se, idem obići poslanikovu džamiju. A između ostalog, znači, u poslanikovoj džami otići ću šta? Posjetiti kabur. Znači, nije niko rekao zabranjeno je posjetiti poslanikov kabur. Nego je šta zabranjeno? Maksu se opremiti, idem posjetiti poslanikov kabur. Do te mjere je došlo da sad, recimo, ljudi koji idu, koji nemaju znanja ili koji namjerno to izvrću, malte ne spominju obilazak poslanikove džamije. To dođe nešto usput, oni idu obići šta? Poslanikov kabur, a to treba biti obrnuto. Idemo posjetiti poslanikovu džamiju i kad dođemo, normalno da ćemo obići šta? Poslanikov kabur, kabur Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu. To sam nešto zaboravio. To sad bilo pogrešno, na primjer, kad bi ja sad došao na kabur i dosjetim neko uzbuđenje, osjetio se, joj, ovdje
ukopan poslanik. Ne moraš, ti možeš ti osjetiti uzbuđenje, nema to, pa i trebaš. Ne smita. Trebaš osjetiti nešto posebno. Jer to je poslanikov kabor. Ja. Najvredniji kabor. Prvi kabor koji će se otvoriti na kijametskom danu. Znači, to je poslanik sa srlem. Ja. Ali maksus dolaziti na to, to ne. Da bi se smatralo da je to neki poseban ibadet. Kontate to. Nego se dolazi u džamiju, onda se obiđe kabor. Ne smita ni boraviti pored. Buhari je napisao knjigu Tarihul Kebir, kaže da je napisao na mjesečini pored poslanikova kabora. A ima oko 5-6 tomova veliki. I otpočinje i kaže, ne postoji ličnost koja se spominje u historiji, a da ja nemam neke vijesti o njoj. Samo se bojim da će knjiga biti preduga, pa ću skratiti, pa je počeo pričati od Adema, pa nadalje. Ukratko što ima. I kaže da je napisao, znači, u tom tijelu koje se zove Dženecka bašća, za koje sam sam rekao da je to mjesto između njegove kuće i mimbera, jedna od dženeckih bašći, tu je sjedio uz poslanika u kaburi na mjesečini pisao. Taj dio. Znači, nema to, niko ne govori o tome. Znači, samo je stvar da se smatra i ibadetom i posebni nekakve fadilatom i vrijednosti da se ide šta na poslanikog. Ako je to riječ sa poslanikovim kaburom, kako je tek onda sa kaburovima ostalih ljudi? Da nema nikakve sumnje da smatrate da je obilazak tih kaburova nekakav poseban ibadet, to ne. A trebate napraviti razliku između obilaska kaburova zbog ahiretske pouke. To nije zabranjeno, to je naređeno šerijatom. Ali ti ne ideš tamo da bi veličao taj kabur. Ili zato što je ukopan taj i taj tu, pa ti ideš, recimo, da njega moliš, da obilaziš oko njegovog kabora, dodiruješ njegovu zemlju, smatraš da je taj neko nešto posebno veliki i da ti moraš doći na taj kabor i tako dalje. Ne, ti ideš tamo, recimo, na kabor zato što ti je tu majka, pa da proučiš dovu, recimo. Tu ti je baba, pa da proučiš dovu. Ili ideš jednostavno na kabor, na kaborove kao pojam, groblje, da ideš da uzmeš pouku, da se sjetiš ahireta i tako dalje. To je šta? Propisano i ibadet. I to nam je naređeno i treba što češće to da radimo. Ali mi time ne veličamo kaburove. Mi time sjećamo se ahireta i kajemo se za naše grijehe. Ali velika razlika kad ti odeš na kabur da bi veličao to koji je ukopan tu, da bi ga molio za nekakve svoje potrebe, u tom trenutku ti zaboraviš i na Allaha i na poslanika i na sve drugo. Je li to u redu? Znači, raširio se to i od toga nije imuna ni Bosna. Recimo, na Evatovici, kabor Evas dede, koliko ja znam, obilazi se. Znači, u neku ruku maksuz. Nisam išao gore, vidio, neki mi kažu da ima neka i građevina kod džamica, neka meščidić neki mali, ne znam to šta je, ne bi ulazio u to. Ali ne treba mi puno dalje. Evo vam tu na Bjelomišću imate turbe kodje ljudi ubacuju. Ja sam čak otkrivena žena x puta naiđem, pogotovo kad sam u Radaku ustanovo. Znači, žena otkrivena ili djevojka skroz našminkana, ono, baš upadno sređena, po znacima navoda, kako ide pravo i onda se vraća nazad da ne bi okrenula ređa. To je vid veličanja koji je bez ikakve sumnje zabranjen i bez ikakve sumnje u domenu širka, često i velikog. Razumijete to? I na drugim nekim mjestima. Prema tome, živi nemaju koristi od umrlog. Viš kako šetan obrne ljudima stvari. Onaj mrtvi treba da ima koristi od živog. Da moli za njega, uči dovu, daje sadaku, recimo. Međutim, da obrne šetan stvari, pa kaže, mrtvi koristi tebi. A kako će ti koristiti? Ako nema tijela, ne može ti fizički koristiti. Ono što ne čut. Duša, gdje je, ti to ne znaš. Duša je u berzahu. Gdje je berzah? To je gajb. I otkud ti to? Znači, ne znaš ti ni gdje je on, ni šta je, koga moliš, šta tražiš? Istruhle i kosti. Znači, to je gore nego kipa. Arapi nisu sebi dozvolili u džahilijetu da
da se svedu na nešto što ne vidi. Oni su uzeli kipove, vidimo ih. Mogu ih opipati, ovi imaju ništa, istruhla zemlja, ništa više. Tako da, drugo, otkud tebi znanje da je taj čovjek toliko dobar? Sve i da te čuje, recimo pusti, čujete. Pusti, recimo, možete i pomoći u određenim slučajima. Ali otkud tebi znanje da je on toliko dobar kod Allaha da se on zauzme za te? Otkud znaš da je uopšte dobar? Otkud znaš da je uopšte nije u kazni? Jesi li ti možeš da vidiš ljudska srca? Ne možeš. Pa kako onda možeš garantovati? I zato u tahajusku akidu će nam doći. To je akida svih muslimana, da mi ne garantujemo niko da je džennetlija, osim gdje je došao jasan tekst i kaže to je džennetlija. Mi kažemo vjernici će u džennet, muslimani će u džennet, ali ne kažemo Husa sin Hasi će u džennet. Je li tako ili nije? Otkud tebi garancija da je taj čovjek džennetlija i da je evlija nekakav? Znači, na pamet radiš stvari i umišljaš sebi stvari za koje nemaš dokaza i na osnovu toga gradiš krucijalne stvari u svojoj vjeri. A je li to dolikuje razumnom čovjeku? Normalno da ne dolikuje. I zato tu temu treba dobro. Oni posežu za dokazom i kažu mi njih ne obožavamo. Mi njih molimo za uslugu. To su radili mušici u Mekki. I Allah je prenio njihove riječi, ovjekovječio ih u Kur'anu, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mi njih ne obožavamo osim što želimo od njih da nas približe Allahu. Drugim riječima, molimo ih za uslugu, ko što i ovi kažu. Nisu ni oni vjerovali da oni opskrbljuju, da oživljuju, da usmrćuju, ništa. Nego su samo isto to željeli, da ih približe. I dakle, zbog toga nema sumnje da je posredništvo vid velikog širka. Mi smo rekli da ćemo raditi u vezi s ovom temom jednu knjigu od šeha Albanija koja je veoma bitna za ovu temu. On je nju podijelio u 7 poglavlja. Pa vi zapišite kako ćemo to poglavlje raditi. Prvo poglavlje je o hadisima koji zabranjuju ibadete na kaburovima. Drugo poglavlje je o značenju obavljanja ibadeta na kaburovima. To je ono što smo radili prošli put, sjećate se, 3 ona značenja. Treće, o tome da je obavljanje ibadeta na kaburovima veliki grijeh. Znači, kad učenjaci kažu veliki grijeh, tu podrazumijevaju kad obavljaš ibadet Allahu na kaburovima. Znači, obožavaš Allaha, ali gdje? Znači, nije širk u tom slučaju, ali je šta? Veliki grijeh. Četvrto poglavlje je najinteresantnije, a to su šubhe onih koji dozvoljavaju uklanjanje na kaburovima i odgovor na njih. Znači, koji su to dokazi koje ovi koriste i kako je ulema odgovorila na te dokaze. Peto poglavlje je, naime, govori o mudrosti zabrane izgradnje džamija na kaburovima. Šesto govori o zabrani klanjanja namaza u džamijama koje su izgrađene na kaburovima. I sedmo, posebno je posvećeno poslanikovoj džamiji. Može neko reći, ako vi kažete da je zabranjeno klanjati na kaburovima, u džamijama gdje ima kabur, šta je s poslanikovom džamijom? Znači, odgovor u vezi s tim kako je ulema to odgovorila. Mislim da su teme interesantne i aktuelne, zato ćemo se zadržati na njima, negdje ne žurimo. Prvi hadis, znači prvo poglavlje, prvi hadis.
Od Aiše radijallahu anha preneseno je da je poslanik selam rekao u bolesti posle koje više nije ni ustao: la'anallahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'i masajid. Neka Allah prokune Jevreje i kršćane zato što su uzeli kaburove svojih vjerovjesnika za bogomolje. Qalat fa laula dhaka ubriz qabruhu ghayra annahu khushiya an yuttakhadha masjida. Da nije toga, njegov kabur bi bio vidno postavljen, znači ne bi ga zakopavali u kući, ali je postojala bojazan da bi ga ljudi mogli uzeti za mjesto ibadeta, odnosno mešćid ili bogomolje. Kažu učenjaci da u ovom hadisu Aisha radijallahu anha rekla je da je razlog ukopavanja poslanika u kući šta? Bojazan da će uzeti se. To je jedan razlog, ona kaže. Međutim, Ebu Bekr, kada je bila rasprava oko toga gdje će ga ukopati, navodi drugi razlog. A to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se vjerovjesnici ukopavaju na mjestu na kojem umru. Znači on je umru tu, sklonjen je taj krevet na kojem je umru i tu je na tom mjestu i ukopan. Kontate to. Znači, ashabi prije toga nisu htjeli poslanika ukopavati, znači van kuće zbog bojazni za mešćid, a isto tako to se je potrefilo šta sa poslanikovim hadisom. Zato kaže ulema, to je posebnost poslanika i nikome drugome nije dozvoljeno ukopavati se u kući. Svi drugi moraju se ukopavati gdje? U grobljima, to je sunnet, ili ako neće baš u grobljima, onda porodično neko groblje ili negdje gdje umri, recimo, i tako dalje. Kaže dalje drugi hadis oko toga, kaže lema temeru fi defni rasulillah qal qale qail nudfinuhu nudfinuhu hajthu yusalli fi maqami. Kada su počeli govoriti gdje da ukopaju poslanika, neko od prisutnih reče: ukopat ćemo ga ili zakopat ćemo ga tamo gdje je klanio. Znači tamo gdje je bio imam, znači mjesto tamo. Wa qala Abu Bakr, Abu Bakr tada reče: ma'adha Allah naj'alahu wathanan yu'bad. Bože sačuvaj, ili Allahu sačuvaj nas da ga učinimo kipom koji će biti obožavan mimo Allaha. وقال الآخرون ندفنه في البقيع حيث دفن إخوانه من المهاجرين. Drugi rekoše, zakopat ćemo ga u Bekije. Bekije je medinsko groblje tamo kod poslanikove džamije, tamo gdje su ukopani njegova braća muhađir. Kale Abu Bakr, inna nekrahu an jehruđa قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم من البقيع فيعوذ به من الناس لله عليه حق وحق الله فوق حق رسول الله فإن أخرجناه ضيعنا حق الله وإن أخفرناه أخفرنا قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر kaže, mi ne bismo voljeli da poslanika ukopamo to groblje jer može biti određenih problema sa onima koji posjeduju to. Allahovo pravo je preče od prava poslanika sa srlam i tako dalje. On govori dalje, pa su onda na kraju pitali Ebu Bekra: fama tara ente ja Ebu Bekra, šta ti smatraš da je najbolje uraditi? Kale se mi atu rasulam kul, čuo sam Allahov poslanika kad je rekao: ma kabada Allahu nebijan kat illa dufina hajthu kabada ruhahu. Nikada Allah nije usmrtio vjerovjesnika a da ga nije zakopao baš tamo gdje mu je uzeo dušu. Potom su ga ukopali tu na postelji. Ovaj hadis niste imali u Tahavi. Kaže ovdje da je Usame ibn Zaid rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u smrtnoj bolesti rekao: edhilu alayya ashabi, uvedite mi ashabe. فدخلوا عليه وهو متقنع ببردة معافري. Ušli su, a on je prekrio lice burdom od muafira. Muafir je jemensko jedno pleme i oni to proizvode i po njima je poznato. فكشف القناع فقال
لعن الله اليهود القناء ولعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. Pa im je onda rekao, znači otkrio lice i rekao im je neka Allah prokune jevreje i kršćane što su uzeli kaburove svojih vjerovjesnika za bogomolje. Znači ovaj rivajet ovdje je veoma jasan da je poslanik sallallahu ciljao sa tim što je rekao vaša sahabe da ne slučajno ne urade tako nešto. Prenosi nam Ebu Hureyre također da je poslanik selam rekao Allahumma la taj'al kabri wathanan, Allahu moj ne učini moj kabur kipom, znači idolom koji će se obožavati. A Abdullah ibn Mesud je prenio od poslanika da je rekao inna min shirarin nasi men tudrikuhu sa'a wa hum ahya, najgori su ljudi oni koji će dočekati kijametski dan živi, wa man yattakhidhu al-qubura masajid, i oni koji uzimaju kaburove za džamije. Znači, koje su dvije najgore vrste ljudi? Oni koji dočekaju kijametski dan živi i koji još? Oni koji kaburove uzimaju za bogomolje. To je otprilike, znači ja sam skratio, navodi ovdje 14 hadisa, ali većinu ste čuli. Ovo, svi ti hadisi nesumnjivo znači šta? Zabrana, i to veoma, veoma stroga zabrana. Drugo poglavlje, šta znači uzimanje, znači meščida za kaburove? Koliko ima značenja ti? Znači da se klanja na kaburu, prema kaburu i da se izgradi nešto na kaburu. Znači to su ta značenja. Znači nećemo se na njima zadržavati zato što smo ih prošli put radili. Što se tiče trećeg poglavlja, to je da smatranje uleme da je to veliki grijeh. Znači, kad je klanjanje na kaboru, prema kaboru ili u džamiji u kojoj postoji kabor veliki grijeh? Ako se klanja Allahu na takvim mjestima. A kad je veliki širk? Ako se klanja time onima koji su u kaboru. Dobro. Kaže nam ovdje šejh, sva četiri mezheba smatraju taj postupak haram. Hanefijski mezheb, znači dokaz da Hanefi, rekao je Muhammed ibn al-Hasan al-Shaybani, Ebu Hanifin učenik, u svome dijelu Al-Athar na 45. stranici, je povećavati površina kabura, znači da nešto se posebno izdiže. I smatramo zabranjenim ukrašavanje kaburova gipsom, glinom, i da se kod njega moli, znači i bade čini. Znači govor Muhammeda ibn Hasana Šajbani je šta? Jasan. Da Hanefije to što smatraju zabranjenim. Tako da ovi koji kažu mi držimo Hanefijski mezheb, njima kažemo držite tamo gdje vam odgovara, a gdje malo ima problema, čim nešto nije po volji, onda odbacujete to tako nešto raditi. Šafije. Ibn Hajar al-Haytami, znači nije Haytami. Ima tri Ibn Hajara, rekli smo, sjećate se. Haytami i Asqalani. Ovdje Haytami, znači on ima dijelo Az-Zawajir, znači veliki grijesi. Ima knjigu veliki grijesi, u dva toma štampa, ovako prilično velika knjiga. I kaže on u prvom tomu na 120. stranici 93. 4. 5. 6. 7. i 8. veliki grijeh. Tako on kaže. Znači sustoji je nekoliko velikih grijeha u jednom. 93. do 98. grijeh. Od 93. do 98. grijeh. Kaže on, sad navodi koji su to. Uzimanje kaburova za džami, paljenje svijeći i svjetiljki na njima, kandilja,
uzimanje kaburova za kipove. Tavaf oko kaburova. Dodirivanje kaburova. Namaz prema kaburovima. Znači, kad kaže on dodirivanje kaburova, šta to znači? Znači, da dođeš ono isto kao kod Kabe ili crni kamen kad dodirnu. Znači, da smatraš da je to zemlja beričetna, pa da dodirneš tu zemlju i brišeš se njom. Znači. Jeste skontale? A ovako, ako ništa, možeš dirniti kabur, malo zemlju popraviti, ostalo, to nije to. Znači, radi se da dirneš, znači, to sa vjerovanjem u beričet. Malikije. Kaže Kurtubi u tefsiru 10. džuz 38. strana. Kurtubi, inače, kojeg mezheba? Zato što je iz kojeg grada? Kurtube, Kordobe, znači. A Kordoba je u Andalusu. Andalužani su bili šta? Malikije. Kaže on, kažu naši učenjaci. Koji naši učenjaci? Znači, malikijskog mezheba. Ovaj hadis, to je hadis koji je prethodno naveo, zabranjuje muslimanima uzimanje kaburova vjerovjesnika i uleme za mešćide. Znači, govor Kutubi je šta? Jasan. Hanbelije. Hanbelije također obavljanje ibadeta, konkretno namaza, prema kaburu, na kaburu ili u džamiju koji ima kabur, smatraju zabranjenim. Šta više, oni su najrigorozniji i smatraju takav namaz neispravni. Ovi prethodni mezhebi, Hanefije, Malikije, Šafije, smatraju taj postupak zabranjenim, ali kažu namaz je ispravan, grijeh je uradio. Međutim, oni smatraju taj namaz šta? Neispravan potpuno. Kaže Ibnul Kajim u Zadul Ma'ad, u trećem tomu na 22. stranici, kada je govorio, naime, u kontekstu govora o Mešćidu Diraru, znate šta je Mešćidu Dirar? To je džamija koju su pred bitku na Tebuk izgradili munafici u Medini. Znači, izgradili džamiju s ciljem da se oni tu sakupljaju i regrutuju svoje snage. I oni su pozvali poslanika prije odlaska u bitku na Tebuk, pozvali ga da klanja kao otvor te džamije nekako. On je rekao, kad se vratim, ako Bog da, sad se priprema. Međutim, kad se vraćao u suri Teube, je objavljen su ajeti o toj džamiji, o tom mešćidu. Pa se tamo navodio Ledine Tehadu, Mešćid Dirara i tako dalje. Oni koji su uzeli Mešćid Dirara, znači džamija koja je izgrađena zbog štete muslimanima. Nakon toga, Al-Shanu mu između ostalo kaže, la tekum fihi ebeden, nikada u toj džamiji nemoj klanjati. I poslanik je naredio da se ona sruši. Znači, Ibn Kajim je govorio o tom propisu, pa između ostalog izvukao je sljedeći propis. Pa kaže, iz toga razumijemo da treba srušiti mjesta na kojima se radi grijeh. To je obaveza na vladara muslimana. Kažu učenjaci, to što je Ibnul Kajim rekao vladara muslimana znači da oni koji nisu vladari ne smiju. Čak, kaže, ne, to je zabranjeno i zamjenicima vladara. Recimo, ako postoji vladar, postoji vladar, postoji recimo namjesnik, ko što je sad recimo predsjednik kantona ili nešto, ne smije ni taj predsjednik kantona ili tog vilajeta u to se baktati, nego mora isključivo vrhovni vladar. Razumijete to? A kamo li sad da uđu neki obični ljudi da pravite i ruše nešto ovako onako ozdano? Znači, to nije u skladu sa šerijatskim propisima. Dalje on kaže, nastavlja, kaže, mjesta na kojima se čini širk, znači poput kaburova, čije sluge pozivaju u njihovo obožavanje mimo Allaha, preči su da se uklone. Sad napišite naslov šubhe i odgovor na njih, to je najvažnije poglavlje, to ćemo odgovoriti idući. Ne možeš malo i duže. Razkaz među šupljiš.